Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro večer. Evo, javljamo se drugu noć od kako je uvedena najstrožija mjera u toku vanrednog stanja, odnosno takozvani policijski čas. Mi smo na jednoj od lokacija u opštini Tutin. Ono što je važno od večeras, to je da je danas u toku dana zasjedao štab za vanredne situacije na teritoriji opštine Tutin. Donijete su dvije, odnosno jedna od mjera su dvije glavne naredbe koje su donijete, jeste ta da je na teritoriji opštine Tutin uvedeno korigovano radno vrijeme ugostiteljskih objekata, odnosno kafića, restorana i ostalih lokala, tako da će oni od sutra raditi u vremenu od 7 sati ujutru do 7 sati naveče. Druga naredba je ta da je opštinski krizni štab donio naredbu da se potpuno zabrani upotreba nargila u svim šišabarovima i lokalima na teritoriji naše opštine. Ono što večeras možemo da vidimo jeste da se građani i u toku ove noći apsolutno pridržavaju policijskog časa, pridržavaju se apsolutno svi uvedene mere zabrane kretanja građanima od 20 časova do 5 časova ujutro. Na ulicama Tutina primetne su i patrole policije koje zaustavljaju građane, legitimišu građane i preduzimaju korake koji su propisani od nadležnih ministarstava. U toku današnjeg štaba za vanredne situacije dobili smo informaciju da je u toku prošle noći na teritoriji opštine Tutin zabilježeno 6 slučajeva kršenja zabrane kretanja građana. Također, što se tiče građana koji su samo u izolaciji, podatak od danas od 12 časova jeste taj da je na teritoriji naše opštine registrovano 212 slučajeva koji se trenutno nalaze u samo izolaciji, a to su građani koji su uglavnom pristigli iz inostranstva. Na današnjoj sjednici štaba za vanredne situacije šef policijske stanice u Tutinu upoznao je članove kriznog štaba i o slučaju hapšenja trojice stanovnika Tutina koji su pokušali da izvrše krivično djelo nedozvoljene trgovine, odnosno šverc brašna u Crnu Goru i na teritoriju Kosova. Na sjednici kriznog štaba danas je izvještaj podnio i direktor javno-komunalnog preduzeća Gradac. Ono što je važno u ovom trenutku za građane Tutina jeste to da će sutra u toku dana biti izvršeno pranje svih gradskih bazena, glavnih gradskih bazena na teritoriji naše opštine i krajem dana, kako nam je rečeno, trebalo bi da bude pušteno u rad filtersko postrojenje kada bi građani i trebali da dobiju potpuno čistu vodu. Radnici javno-komunalnog preduzeća Gradac trenutno snabdijevaju cisternama pijaće vode Centar za azil u Tutinu i Dom zdravlja u Tutinu, a od danas će pijaćom vodom snabdijevati i pripadnike granične policije na graničnom prelazu u Špiljani. Također, na današnjoj sjednici kriznog štaba izvještaje su podnijeli i direktor Doma zdravlja u Tutinu, kao i načelnik epidemiološke službe. Oni su još jednom apelovali na sve građane Tutina, pogotovo na građane koji ovih dana u većem broju stižu iz zemalja Evropske unije, da se obavezno jave higijensko-epidemiološkoj službi na osnovu uputa koje su dobili na graničnim prelazima zemalja iz kojih pristižu. Znači, to je glavni zaključak današnje sjednice, jeste taj da se svi, apsolutno svi građani koji pristižu u našu opštinu, prelaze granice, jave higijensko-epidemiološkoj službi, odnosno da se jave Domu zdravlja kako bi dobili sve upute i da nikako, ali podvlačim nikako, ako ne dolaze u Dom zdravlja, nego da se jave na brojeve telefona koje ćemo emitovati i koji se vrte na društvenim mrežama, ali i na programu naše televizije. Također, veterinarski inspektor koji je zadužen za teritoriju naše opštine danas je iznio jednu zanimljivu informaciju, a koja se možda malo i zapostavljena u prethodnih nekoliko dana, jeste taj da je apelovano na građane koji na teritoriji naše opštine imaju kućne ljubimce ili drže domaće životinje da posebno vode računa o higijeni i da se pridržavaju apsolutno svih fitosanitarnih preporuka. Veterinarski inspektor u Tutinu će u toku sutrašnjeg dana održati sastanak sa svim privrednim subjektima, odnosno sa mlekarima, pekarima, sa stočarima na Pešterskoj visoravni i daće im posebne upute što se tiče toga.
Mi smo danas obilazili sve lokacije na teritoriji Tutinske opštine. Naše ekipe su dežurne u tri smjene. Obilazimo, pratimo rad kriznog štaba. Oni zasjedaju od početka vanrednog stanja skoro svaki dan. Građani Tutina biće blagovremeno informisani o svim dešavanjima. Mi smo tu, pratit ćemo situaciju. Ono što je najvažnije jeste da u ovom trenutku građani Tutina prate preporuke struke, prate preporuke doktora, da stariji od 65 godina ne izlaze iz kuće, jer kako je i večeras rekao predsjednik Republike Srbije, taj glavni talas zaraze očekuje se u narednih nekoliko dana, kada možemo očekivati drastično povećanje broja obolelih od koronavirusa. Još jedna važna informacija jeste ta da Tutinski dom zdravlja trenutno je u stabilnom stanju. Oni su, kako smo i naveli, odvojili posebnu prostoriju koja će biti rezervisana za sve one građane koji budu osjetili ili koji budu imali simptome koronavirusa, ali je u ovom trenutku poslata poruka sa kriznog štaba da se sačuva dom zdravlja, da građani apsolutno poštuju sve preporuke struke, da ne izlaze iz svojih kuća i ne dolaze u dom zdravlja ukoliko nisu hitni slučajevi. Formirani su call centri, sve službe su na raspolaganju građanima. Ono što je poslata poruka sa današnjeg kriznog štaba jeste i to da napomenem da će u toku narednih nekoliko dana biti formirani dežurni timovi od volontera Crvenog krsta i Kancelarije za mlade u Tutinu, koji će snabdjevati osnovnim životnim namirnicama i lijekovima sve one građane kojima to bude potrebno. Ostvarena je i znatna saradnja sa Centrom za socijalni rad u Tutinu. Oni će poslati spiskove dežurnim ekipama i koji će u tom trenutku moći da kontaktiraju građane koji su ugroženi, koji su iz tih samačkih porodica, a koji su stariji od 65 godina, i na njihove kućne adrese biće donošene sve potrepštine. Također, znači, napomenem još, u funkciji su svi call centri policijske stanice u Tutinu, doma zdravlja u Tutinu i lokalne samuprave. Građani se mogu javiti u periodu od 7 sati ujutru do 22 sata naveče. Također, danas šef policijske stanice u Tutinu rekao i to da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno policijske stanice u Tutinu, zaista pod velikim pritiskom. Nedostatak je kadra u pitanju, mnogo je mjera koje se iz sata u sat šalju svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Najveći problem je trenutno što se iz sata u sat povećava broj ljudi koji dolazi u našu opštinu, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova moraju svakog od njih da kontrolišu i da izvrše uvid i da ih upute u dalje korak. Ostaje da vidimo kako će se stvari odvijati u narednom periodu. Dobro je to da još uvijek nemamo potvrđenih slučajeva koronavirusa ni u Novom Pazaru, ni u Tutinu. Epidemiološka situacija je stabilna. Prati se situacija iz sata u sat. Mi ćemo biti tu da obavještavamo građane o svim promjenama. I toliko za sada iz Tutina.